أقبل رأسك الزاكي أبثك كل أشواقي وأرشف عطر Draga moja braćo, draga moja braćo, draga moja. Uzdišeni Allah te bareke ve teala. Je milosti, je milosti, je milosti. I daje nam svoju milost i svoju dobrotu. Uzdišeni Allah nas se nagrađuje po pravdi. Ne. Ne. Nego nas nagrađuje po svojoj dobrotu. Da nas nagrađuje po pravdi. I da nas kažnjava po pravdi. Ne bi na zemlji nijedno živo biće ostavio. Kaže uzvišeni Allah te barake ve teala. Ole u juasi Allahu nase bima kesebu. Ma tereke Allah zahriha min dabbe. Ulaki ju akhiru. I da uzvišeni Allah kažnjava ljude zbog grijeha koje čine. Ne bi na zemlji ništa što se niče ostaje. Ni vjednika, ni nevjednika. Ni bilo. No međutim, ulaki ju akhiru. Ila eđeri mustafa. Ali oni daje vremena do određena zemlja. Pa uzvišeni Allah te bareke ve teala daje nam svoju dobrotu. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله ما لنا رب سوى ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العطاء ربنا رب القلوب وهو علام الغيوب في الشروق وفي الغروب نوره يهدي العطاء ربنا الهادي الودود فضله ملء الوجود عفوه خير الوجود. I najveći musibet za čovjeka jeste da iziđe iz robovanja Allahu koji je milostiv prema ljudima u robovanje onih koji mu se nikada skrivao. Čovjek živi 60 godina, prosječan život. 20 godina provede u spavanju, to mora. 20 godina provede u radu, i to mora, na radnom mjestu. I 20 godina mu ostaje za jelo, za piće, za njegove slobodne aktivnosti, slobodno vrijeme, i za ibadet. I za tih 20 godina koje su mu ostale da ih posveti sebi, svojoj vjeri, uđe u džehennem. Kakva je to trgovina? Pa to što si za 20 godina živ bio, dozvolio sebi da uđeš u džehennem, pa to ne vrijedi samo ti 20 godina prvo večer u kaburu kada ostaneš sam. Kada te tvoja porodica položi u kabur,
i kada se tvoji vraćaju kućama, tvoji nasljednici, da rasparčaju ono što si ostavio i da se rasplađuju novcem i metkom koga si sticao cijelog života, ti ostaješ sam u kaburu i dolazi ti munker i neke. Dolaze ti munker i neke, znam ja. Koji kada udari mejta, to nije bio dobar, 70 podla sticao da udari. Da li vrijedi ta noć u kaburu sa takvima davom i kaznom za ono sve što se ostavio i 20 godina što se radio? Kakva je to trgovina? Da je trgovac propao u startu? Jednoga dana došao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem jašući namazki. Kako je došlo muslimu u sahihu? Pa je mazga uznemirila se na jednom mjestu. Gotovo da je bacila poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa njegovih sa leđa. Pa kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem, šta je ovdje na ovom mjestu? Kažu, ovdje je groblje od Benune Džara koji su umreli kao nevjernici, kao mušici prije islama. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tako mi Allah, da se bojim da vi nećete prestati ukopavati svoje lice, ja bi, kaže, dobio Allah da čujete ono što se dešava u Iskabu. Šta kaže Rasulullah sallallahu alejhi ve sellem? Da se bojim da nećete prestati ukopavati mejte, jer kada biste vi čuli šta se dešava u kaburu, ne biste više imali snage da ukopate mejta. Iz milosti prema mejtu, nima kao ukopavite mejta. No međutim, iz tog razloga neće dobiti Allah da čuje to što se dešava u kaburu. Stoga čovjek, lijepo mu je na kraju namaza da dobi kako došlo, kod muslima da kaže Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa min azabi al-qabr wa min sharri fitnati al-mahya wal-mamat wa min sharri fitnati al-dajjal. Draga moja braćo, ljudi su živjeli prije nas i živjet će poslije nas. I mi živimo, i mi ćemo ostarjeti, i mi ćemo proći, i mi ćemo umrijeti. I kada ti umreš, nemoj misliti da će se ovaj kosmos zaustaviti i da će sve stati zbog tvoje smrti. Neće. Ljudi će dalje nastaviti živjeti, normalno svojim tokom, spominjat ćete jedno vrijeme ko te bude spominjao i nakon toga se bude. Ali odlaziš svome gospodaru sa svojom takvom i svojom bogobojaznošću i svojim djelima, svojim namazima, svojim zakijatom, svojom sadakom, svojim dobročinstvom, svojim hađom i svim dobrim drugim djelima. Pa će to koristiti, ništa ti drugo neće koristiti. Stoga se čovjek, draga moja braća, treba pripremati za taj dan. I biti svjestan da će doći svoga gospodara za ođelu. I braćo moja, da budemo kao onaj što je rekao od Selefa. Kada si se rodio, ljudi su oko tebe stojali i smijali. Drago im što si se rodio, a ti plačeš. Dijete malo plače. Kaže, budi od onih koji kada umru, ljudi će oko njega stojati i plakati, a njemu drago što je umro, jer se vraća svome gospodaru i odlazi njegov za dvoje. Pa tamo su oni se smijali, ti si plakao. Kada oni budu plakali, ti se smijali. Radi za svoj ahiret. Jer ćeš tamo dobiti ono što je bolje od onoga što si imao ovdje.